Tehnička škola Milenko Verkić Neša Pećinci upisuje učenike u obrazovne profile razvijene u okviru projekta Nemačke razvojne saradnje, reforma srednjeg stručnog obrazovanja. I to industrijski mehaničar 15 učenika, električar 30 učenika, bravar zavarivač 15 učenika. Liste želje se predaju 29. i 30. juna 2018. godine za prvi, a 9. jula za drugi krug upisa.